platou ispred shopping centra Ušće za vikend je održan košarkaški turnir na kojem su učestvovali mnoge poznate ličnosti i novinari. Na tribinama su između ostalih bili i najbolji plivač Milorad Čavić i predsjednik Olimpijskog komiteta Srbije i legenda srpske košarke Vlad Divac. Ovaj turnir održan je u okviru takmičenja Aqua Viva Sport Ušće koji će trajati do 12. septembra, odnosno do kraja prvenstva sveta u Turskoj, na kome će biti održano niz akcija u duhu Mondo Basketa. Pored košarkaških turnira na platovu ispod Ušća svakodnevno se organizuju i druga takmičenja poput šutiranja trojki i zakucavanja.